deceniju bio sam prisutan na osnivačkoj skupštini Ekomena i tada su pokazali jedan visok, iako je to njihova prva akcija bila i prva organizacija, pokazali su jedan visok nivo profesionalizma, odgovornosti, vodili su računa o svim detaljima. Sada, nakon deceniju, mogu slobodno reći da je Ekomen prerastao okvire studentskog sportskog društva, da su jedna najprepoznatljivija, možda i najbolja studentska organizacija, a definitivno u crnogorskom sportu da su zauzeli jedno značajno mjesto, prepoznati od strane ostalih klubova, sportista, nacionalnih saveza, kao sportska organizacija koja može da okupi velik broj studenata, koja uvijek ima masovnost, kvalitet, odgovornost, predanost. Ono što možda krasi Ekomen jeste što su kroz Ekomen prošle generacije dobrih studenata koji su danas uspješni u privatnom životu, što im Ekomen služio da se kroz sport dodatno edukuju, obrazuju, steknu nova znanja i vještine i čini mi se da danas koriste te znanje i vještine u njihovom privatnom životu. Ono što je do njihovih slogana jednom Ekomenac, uvijek Ekomenac, čini mi se da i danas ima smisla jer njihov alumni klub okuplja jedan ogroman broj ljudi, ali prije svega dobrih momaka i djevojaka koje su podjednako uspješne kako na sportskom, tako i u privatnom životu. Čini mi se da nakon decenije njihovog postojanja ja mogu samo da im čestitam na urađenom poslu, da im poželim da nastave kao što su i do sad radili i volio bih da bude u narednom periodu još više studentskih i sportskih društava kako Ekomen. Pa naša saradnja je bliska i svih ovih godina je bila na jednom vrhunskom nivou. Ono što Ekomen krasi u odnosu na ostale sportske organizacije jeste jer značajnu pažnju poklanja upravo na afirmisanju nekih univerzalnih vrijednosti. Kroz tribine koje organizuju to se možda najbolje manifestuje. Upravo u tom dijelu čini mi se da su oni najbolji i najprepoznatljiviji i u tom dijelu želio bih dalje da razvijamo saradnju. Naravno, što se tiče takmičarskog njihovog dijela, on je također fenomenalan. Oni su, čini mi se, 10 puta osvajali ligu u odbojci, nekoliko puta u futsalu, u košarci. Zaista su i pored tog dijela su jedno od najuspješnijih studentskih sportskih društva i najuspješniji fakultet definitivno kad je sport u pitanju na Univerzitetu Crne Gore. Oni su neka zvijezda vodilja ostalim studentskim sportskim društvima. Bili su svih ovih 10 godina i siguran sam da će to da ostanu. Volio bih da ostala sportska društva i ostali fakulteti prepoznaju značaj studentskog sporta, da posvete pažnju kao što je ekonomski fakultet posvetio pažnju njima i da za 10 godina pored Ekomen imamo još nekoliko studentskih sportskih društava na istom nivou.